Olimpijski komitet Srbije trudi se da spremno dočeka novo veliko takmičenje u Parizu, odnosno planetarnu sportu, koja će se pratiti u cijelom svijetu. Na nedavno održanoj skupštini u našem gradu bilo je reči o načinu na koje bi kroz brojne projekte duh olimpizma trebalo širiti na mlađe naraštaje, ali i ostalim detaljima vezanim za rad ove organizacije. Kako se moglo čuti od generalnog sekretara Đorđa Višackog, u zavisnosti od kvalifikacije koje slede u glavnom gradu Francuske, moglo bi se naći između 110 i 120 naših sportista spremnih da dođu do istorijskih rezultata. Neki od njih su pored stručnjaka učestvovali u specijalizovanim programima koje je finansirao upravo komitet. U oblasti olimpijskog obrazovanja tu ne bih prolazio kroz sve projekte koji su rađeni, bilo ih je zaista mnogo, sigurno da je najvažniji onaj koji je predsjednik pomenuo u uvodnom delu, a i za koji smo videli video, to je pilot projekat promocije olimpijskih vrednosti, poštovanje, prijateljstvo, izuzetnost, kao što ste čuli, 51 škola iz svih okruga u Srbiji je učestvovala, to su deca uzrasta 4. i 5. razreda, a kroz ovaj program prošlo je ukupno 12.000 dece i 700 nastavnika koji su kroz sistem pripreme kadrova za sprovođenje ovog programa su bili uključeni. Jedan jako važan projekat koji je opet bio na neki način deo ovog prethodnog, a to je Virtualni olimpijski muzej, gde sa pored 4.000 eksponata digitalnih koje pohranjujemo svake godine, zaseban segment u okviru ovog projekta je upravo edukacija sa materijalima koje se koriste u okviru olimpijskog obrazovanja i ovaj deo sajta je imao preko 10.000 poseta u prošloj godini. Nezaobilazan deo jeste i saradnja sa dobro poznatim kompanijama koje će zajedno sa državom finansirati pripreme neophodne za što bolje rezultate. Novi generalni sponsor je Balkan B, dok će sportiste obući PIK, brend zadužen godinama unazad za opremu srpskih košarkaša na velikim takmičenjima. Kao i svake godine, u 2023. organizovan je veliki broj događaja za medije i sportiste, pre svega svečano potpisivanje učešća na olimpijskim igrama na kojima je veliki broj vas bio u hotelu Hyatt, gde je bilo preko 250 gostiju i 180 medijskih objava koje su pratile ovaj događaj. Kao i svake godine, naš centralni događaj, Dan olimpijskog komiteta, izbor najuspešnijih sportista, direktno je prenošen na RTS-u uz rekordno veliki broj akreditovanih novinara, s obzirom da je bila predolimpijska godina, sigurno da je ovo logičan sled događaja bio. I kao i svake godine u olimpijskom proslavljeni rođendan olimpijskog komiteta na mestu našeg osnivanja u hotelu Moskva. Nema dileme da ljubitelji sporta željno iščekuju kraj jula kada će se na malim ekranima pratiti rezultati svih onih koji će predstavljati Srbiju u Parizu. Na posljednjim olimpijskim igram u Tokiju naša zemlja je osvojila 9 medalja, od čega 3 zlatne, 1 srebrnu i 5 bronzanih, a do najsjajnijeg odličija stigli su vaterpolisti Milica Mandić i Jovana Preković.